Vlada Republike Srbije svake godine izdvaja sve više para kako bi propratila nacionalni akcioni plan za zapošljavanje. Prošle godine je to bilo negde oko nešto malo više od 5 milijardi dinara za te aktivne mere zapošljavanja, a ove godine će to biti preko 6 milijardi dinara. To je negde uvećanje za 20% i sa tim uvećanjem mi očekujemo i veći obuhvat lica, proporcionalno naravno i za filijalu Pirot koja je pokriva upravni okrug. Imamo i povećanje tih subvencija za 10-15% po različitim programima i merama. Izneo bih podatak da je 2019. godine od strane lokalnih samouprava i preko filijale Nacionalne službe za zapošljavanje plasirano negde oko 118 miliona dinara, a obuhvat lica kroz različite programe i mere je bio negde oko 612. 88 miliona je filijala Nacionalne službe sama dala, a 30 miliona sve ostale lokalne samouprave, računajući i grad Pirot. Ja bih samo napomenuo da očekujemo uskoro nacionalni poziv za nacionalne javne pozive za različite programe i mere koje se raspisuju na nivou Srbije, a realizuju se preko filijale. I s obzirom na ova sredstva koje sam rekao, mi očekujemo da ćemo ove godine preko filijale uložiti više od 100 miliona dinara. Šta reći koji su planovi filijale za ovu godinu? Planovi su da nastavimo sa smanjenjem nezapošljivih lica i na nivou okruga mi planiramo da dođemo na ispod 9.000 aktivnih tražilaca zaposlenja, a na nivou grada